jačanje regija, povezivanje regija i specifičnost i vrednovanje te specifičnosti svake i hrvatske i europske regije itekako ima reperkusija i na cijelu Europsku uniju. Ovdje su se okupili ljudi koji dolaze iz raznih hrvatskih regija. Prije svega, rekao je i Walter, dvije regije koje možda imaju europske vrijednosti, zapadne europske vrijednosti koje su duboko ukorijenjene u svakog čovjeka su i Međimurska i Istarska županija. I mi razvijamo te regije kao Europu u pravom smislu te riječi. Što znači Europa u pravom smislu te riječi? To znači da imamo i energiju, i uljuđenost, i poduzetnost, i odgovornost, i radišnost, i ambiciju. Kad si uzmete prva slova, onda dobite riječ Europa. I to je zapravo i naša želja i naša ambicija i na predstojećim izborima za Europski parlament 9. lipnja, gdje Hrvatska u sve to ima šansu. Ima šansu dati podršku jednom normalnom, pristojnom, uljuđenom građanskom centru koji je hrvatskoj politici itekako potreban, ima alternativu i ima šansu da da podršku ovim ljudima koji predstavljaju onu Hrvatsku kakva bi ona trebala biti kao jedna od sjajnih zvjezdica na zastavi Europske unije. Ja u tu podršku ne sumnjam. Drago mi je da se dešava i na ovim izborima jedno šire okupljanje jednog pristojnog, normalnog građanskog centra, da imamo i podršku manjina, a vjerujte, kao i u proteklih 5 godina, tako i u narednih 5 godina ćemo opravdati povjerenje naših građana kao što smo to do sad činili i na svim izborima.